odnosno one operativne informacije s koje mi raspolažemo, da su navijači, odnosno navijačke grupe Torcida došli, sačekali ovu grupu koja je bila na utakmici fudbalskog kluba Crvena zvijezda u Malmeu, da su ih sačekali i da je to bilo sve organizovano. Međutim, mi se držimo kao tužilaštvo krivično-pravne stvari, radnje koje se stavljaju na teret ovim osumnjičenim osobama, sve te operativne informacije, naravno njima će raspolagati i Ministarstvo sigurnosti, i OSA, i SIPA, i neke druge agencije za provođenje zakona, od njihovog ulaska u Bosnu i Hercegovinu i onoga njihovog kretanja i dolaska dakle, kod međunarodnog aerodroma Tuzla, ali tužilaštvo zajedno sa MUP-om Tuzlanskog kantona se bavi krivično-pravnom materijom, krivično-pravnom stvari, odnosno krivičnim djelom koji se stavlja na teret. I ja moram istaći dakle, da su pripadnici uprave policije MUP-a Tuzlanskog kantona i sektora kriminalističke policije i nadležnih policijskih uprava i Živinica, iz Tuzle, iz Lukavca, iz Kalesije zaista postupili i brzo i odgovorno i snažno da se uspostavi javni red i mir u Gornjim Dubravama, dakle, i da se vinovnici ovog događaja liše slobode. Podsjećam da je dakle u prvom valu, dakle nakon lišeno slobode 93 osobe zadržano u policiji, uzete su izjave od njih, medicinska dokumentacija pribavljena, nakon toga ova lica su puštena na slobodu, 14 lica je zadržano i evo bit će stavljen predlog za određivanje pritvora.